ciljem razmjene naučnih iskustava, rezultata istraživanja i stručne prakse, Univerzitet modernih znanosti CKM Mostar, Visoka škola Union u Mostaru, u saradnji sa Defendologija centrom iz Banja Luke, organizovali su četvrtu međunarodnu konferenciju MASTA 2021. Mostar. Univerzitet modernih znanosti CKM Mostar, Visoka škola Union u Mostaru, u saradnji sa Defendologija centrom iz Banja Luke, organizovali su četvrtu međunarodnu konferenciju MASTA 2021. Mostar. Ovogodišnja tema bila je Bosna i Hercegovina u različitim izazovima prava, ekonomije, sigurnosti, zdravstva, turizma, prometa i sporta. Učestvovao je veliki broj naučnika, istraživača i profesora, a 10 izlagača uzelo je aktivno učešće u konferenciji. Naglasio sam da su to teme koje tangiraju kako Bosnu i Hercegovinu, tako i druge zemlje Zapadnog Balkana. Non-paper diplomacija je praktično jedna od najsuptilnijih metoda hibridnog djelovanja protiv Bosne i Hercegovine. Nije samo takozvani Janšin papir problem na prostoru Zapadnog Balkana. Problem je da se na temelju takvih papira praktično ponovo aktiviraju stari projekti, velikodržavni projekti iz susjedstva. Konferencija je spojila aspekte zdravstva, politike, prava, ekonomije, prometa i svih pratećih struktura sigurnosti u cilju poboljšanja životnih uvjeta ljudi na ovim prostorima. Današnja konferencija ima prijavljena 40 radova iz ovih oblasti, od kojih je uređivački odbor odabrao 10 najinteresantnijih, ne mogu reći i najboljih, iz svih područja i predstavio ih javno u cilju da ih čuje šira populacija naše države. Moje osobno izlaganje je bilo atomski kisik, ono što još nigdje u svijetu nema kao moga proizvoda, njegova uporaba u liječenju i sprečavanju koronavirusa i drugih oboljenja kao dezinficijensa u medicini. Ono što je jedinstveno, a to je na ovoj konferenciji, jeste spoj između medicinskih znanosti i sigurnosti, iz čega su dobijeni zaključci i noviteti koji se zapravo mogu aplicirati u praksi sa kojom se, nažalost, unazad godinu i pol dana suočavam. Rad koji sam prezentirao je zapravo preventivnog karaktera u smislu sociopsiholoških procesa, uticaja na djecu i maloljetnike u kontekstu primjene nasilja, odnosno terora, ne samo u ratu, nego i u mirnodopskom periodu, a s čime se opet danas suočavamo, a to je pojava huliganstva, zloupotreba droga i niz drugih sigurnosnih fenomena. Ono pitanje koje sam ja kao čovjek i kao prijatelj ove kuće i redovni profesor univerziteta apostrofirao, to je jačanje mjesta i uloge nauke u društvu, potreba naučnih istraživanja i to u prvom redu osnovnih temeljnih istraživanja, zatim primijenjenih istraživanja sa težištem na eksperimentalni razvoj. Svakako ukazali smo na važnost metodologije naučno-istraživačkog rada, poštivanje svih principa nauke kao misaone interpretacije objektivne stvarnosti zasnovane na činjenicama. Posebno se istaklo da nauka treba da se izdigne i odvoji od politizacije i ideologije, da ona bude autonomna, da bude istinita, da bude u interesu opšteg dobra. Konferenciji se odazvao veliki broj mladih ljudi, ali i stručnjaka iz Bosne i Hercegovine i regije.